U okviru Evropske nedelje prevencije raka grlića materice, koja se obeležava od 22. do 28. januara u sali preventivnog centra Doma zdravlja dr. Boško Vrebalo u Zrenjaninu, održano je predavanje u cilju podizanja svesti žena o raku grlića materice i načinima i dostupnim merama prevencije. Jedan od predavača, dr. Ivana Grozdanov, specijalista ginekologije u dispanzeru za žene, poručila je ženama da razmišljaju o svom reproduktivnom zdravlju i da u toku godine odvoje jedan dan za zdravlje kada će posjetiti svog lekara i iskoristiti neku od dostupnih mogućnosti prevencije o kojima je rekla nešto više. Mere da bi se, da kažem, preveniralo i sprečilo, to su pre svega primarna zaštita, primarna prevencija, gde edukujemo najviše mladu populaciju kako da se zaštiti od infekcije humanog papiloma virusom, jer je on jedan od glavnih uzročnika nastanka raka grlića materice. Sekundarna prevencija podrazumeva otkrivanje raznih oblika prekanceroza i malignih promjena na grliću i adekvatna dalja terapija. I tercijerna, to je prevencija, je podrazumeva lečenje otkrivenih stanja, što brža terapija i što brža rehabilitacija žene. U okviru ovog predavanja mogu da kažem da mi radimo od 2013. u dispanzeru za žene screening grlića materice, da smo došli do broja od 11.000, a da u toku 2016. godine je urađeno oko 5.000 screeninga, to je 4.800 i nešto. Populacija koja je obuhvaćena je starost žena, ženskih osoba od 25 do 65 godina i to radimo po programu ministarstva i po ovom protokolu otkrivanja raka grlića materice, koji je ide kao organizovan screening. Postoji takozvani oportuni screening, što bi rekla pojedinačni, tu je zahvaćena populacija od, da ne kažem, 19 godina pa do 70 i više. Ono što je jako važno, to je da se žene štite, da se leče od polno prenosivih bolesti i da redovno dolaze na kontrole i na preglede. Rak grlića materice skoro deceniju predstavlja ozbiljan zdravstveni problem u Srbiji. Svake godine se u našoj zemlji u proseku registruju 1244 novo obolele žene od raka grlića materice, dok 482 žene izgubi život od ove vrste raka. Naročito zabrinjava činjenica da se Srbija nalazi u grupi evropskih zemalja sa najvišim stopama obolevanja i umiranja od raka grlića materice, pa se nalazi na četvrtom mestu u Evropi kada je reč o obolevanju, dok se po umiranju od ove vrste raka kod žena Srbija nalazi na drugom mestu u Evropi. Važno je napomenuti da se skoro svaki slučaj raka grlića materice može sprečiti. Jedna od efikasnih mera prevencije je vakcinacija, odnosno imunizacija protiv humanog papiloma virusa, uz obavljanje preventivnih screening programa koji mogu da spreče i do 80% slučajeva raka grlića materice.